Kia Proceed više nije kratki auto sa 3 vrata. Ona je sada nešto između kupea i karavana. Zovu je shooting brake, a svidjet će se onima koji vole praktičnost i dobar stil. Dimenzijama ali oblikom Proceed podsjeća na Mercedes GLA, što ne čudi jer su u njemu vidjeli uzor. Dizajn je upadljiv, linija krova elegantna i završava nisko. To ostavlja prostor za komotnu stražnju klupu, ali ostavlja prostor u prtljažniku od preko 560 litara. Čak i auti iz klase iznad nemaju toliki prtljažnik. U opciji su tehnologije koje su ukorak s vremenom. LED svjetla, sustav za pomoć kod vožnje unatrag, kod parkiranja za prepoznavanje vozila u mrtvom kutu, za praćenje prometne trake, radarski tempomat te sustav za sprečavanje naleta. Dašak luksuza je opcija grijanih i hlađenih sjedala. Standardni je infotainment s ekranom od 7 inča, dok je onaj od 8 inča opcija. Kia su među prvima u klasi pristupačnih modela imale USB priključak, pa se tradicija nastavlja. Mogućnost korištenja Apple CarPlaya i Android Auta također dolazi u seriji. TomTom navigacija praktična je jer osim uputa za vožnju, sadrži sustav za info o slobodnim parkirnim mjestima, radarima za mjerenje brzine i vremenskoj prognozi. Ispod poklopca su 3 benzinska i 1 dizelski stroj. Najmanji benzinac 1.0 TGDI daje 120 konja, a iznad njega je 1.4 TGDI sa 140 konja. Najjači je benzinac 1.6 TGDI sa 204 konja koji Proceedu daje izvrsne performanse. Konzervativniji kupci će se najprije odlučiti za klasični dizelski stroj 1.6 CRDI sa 136 konjskih snaga. Proceedu GT su zamjerali mekoću jer je bio usmjeren na udobnost, ali zahvaljujući inženjerskom djelovanju spušten je 10 mm, ima sportske gume, veće kočnice i posebno podešeni ESC koji dopušta više uživanja u vožnji, ali zadržava visoku razinu sigurnosti. Početna cijena za Proceed GT Line s 1.0 motorom i 120 konja je 191.000 kuna, dok je najjači sa 204 konja u prodaji za 255.000 kuna kao najskuplji model. Prodaja je u Hrvatskoj upravo počela, a naš test slijedi uskoro.